Poštovani gledaoci televizije 5, eselamu alaikum. Dobro nam došli u naša druženja u okviru serijala U vjeri najljepšoj. Sa nama u studiju u ovoj emisiji je naš uvaženi alim, hafiz, profesor dr. Safet Huseinović. Eselamu alaikum, uvaženi hafize. Dobro nam došli. Bolje te našao. Mašallah. Izvolite. Hafize, mi ćemo u ovoj emisiji govoriti o temi zadnja do trećina Ramazana i itikaf koji su svakako posebni po mnogo čemu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam kroz brojne hadise ističe velike vrijednosti zadnje trećine Ramazana. Koje su to vrijednosti i blagodatni ovih zadnjih 10 dana, noći? Znamo da su zadnji dani, ili tako u mjesecu Zulhidžetu, da su to posebni blagoslovljeni dani, a ove noći su najbolje noći koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da provedemo posebno u ibadetu. Zašto su one vrijedne i koje su to blagodati? Vrijednost je zadnjih 10 dana i noći, posebno noći Mubarek mjeseca Ramazana, imamo raznim predajama koja nam govori o tome i postupak same porodice Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Kada bi nastupila zadnja trećina Mubarek mjeseca Ramazana, pripovijeda Hazreti Aisha radijallahu anha, supruga poslanika, da bi poslanik sallallahu alejhi ve selleme smotao svoju posteljinu. A šta je bila posteljina poslanika? To je bila hasura. Kad kažemo gdje je ležao poslanik, da znamo da je ležao poslanik sallallahu alejhi ve selleme na hasuri. I dugo bi noći provodio u ibadetu uzvišenom Allahu dželle šanuhu subhanahu ve ta'ala. A znamo, zadnja trećina Mubarek mjeseca Ramazana je vrijedna zbog Kur'ana, objavljivanja Kur'ana. U predajama stoji da je poslanik rekao: tražite zadnju Mubarek noć Lejletul Kadr u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana. Druga predaja nam govori o tome, sužava: tražite noć Lejletul Kadra u neparnim noćima Mubarek mjeseca Ramazana. I ova predaja koja direktno nam govori da trebamo tražiti noć Lejletul Kadr, i kao što stoji u predaji da je to 27. noć Mubarek mjeseca Ramazana. Dakle, sve ove predaje govore s jednim ciljem, da bismo mi bili u ibadetu uzvišenom Allahu dželle šanuhu i da bismo mi uspjeli da ta noć Lejletul Kadra, da ne znamo tačno zbog te blagodati koje Allah dželle šanuhu dao, da što više provedemo ibadet, i cilj ibadeta jeste da potrefimo tu noć Lejletul Kadr. A znamo na osnovu Kur'anske sure koja nosi naziv noć Lejletul Kadra, da je to zbog spuštanja Kur'ana, objave najveće blagodati koja je data, spušten Kur'an Muhammedu alejhisselamu i nama umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ono što bi trebali obratiti pažnju u ovoj zadnjoj trećini Mubarek mjeseca Ramazana je sljedeće: salatu teheđud, noćni namaz koji je poslanik sallallahu alejhi ve selleme redovno klanjao. Mi to zovemo kramu lejl i mi to, hvala Allahu dželle šanuhu, u našoj tradiciji i po sunnetu poslanika i ashabi koji su obavljali, teravija je vrsta noćnog namaza, i osim teravije da dodatno klanjamo i ibadet činimo svome gospodaru uzvišenom Allahu dželle šanuhu. U ovoj zadnjoj trećini Mubarek mjeseca Ramazana, pošto je u ovoj zadnjoj trećini i objavljen Kur'an, posebno želim naglasiti, mi svo vrijeme učimo Kur'an, intenzivnije učimo Kur'an kroz mukabele, razne vidove učimo Kur'an, a još trebamo intenzivnije i još više povećati učenje Kur'ana u ovoj zadnjoj trećini Mubarek mjeseca Ramazana. Svaki vid ibadeta u ovoj zadnjoj trećini treba da bude prisutan kod nas. Kada postimo u toku dana, naveče, nakon što se omrsimo, da donosimo više salavata na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da zikrimo, spominjemo svog gospodara, jer zikr je pojam koji nije ograničen ni vremenom, ni prostorom, nego možemo, ja hledim amenu skolunaj zikran kethira, mnogo spominjite uzvišenog Allaha dželle šanuhu subhanahu ve ta'ala. Ono što ja uvijek govorim, savjetujem
u ovoj zadnjoj trećini. Postite, odmorite, učite Kur'an i malo zikrite, klanjajte, razmišljajte, znači što god radite u Ramazanu, evo da vas posjetim da je poslanik u predramazanskoj hudbi rekao i vaše disanje, vaš uzdisaj, vaš izdisaj je spominjanje Allaha Đelešanuhu i vaše spavanje u Ramazanu je ibadet. Tako da mi u Ramazanu bitno je samo da iskreno zanijetimo, da postimo, da smo ibadetu i što god radimo, Allah će nam to, ako smo iskreno učinili, u ibadeti upisati u dobra naša djela. Naravno, tome u prilog ide i onaj poznati hadis, djela se cijene prema nijetu i dakle sve čovjek što radi sa nijetom ima i za to nagradu. Hafize, u ovoj, rekli smo, zadnjoj trećini Ramazana postoji ona blagoslovljena noć koju ste spomenuli. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam nije otkrio koja je to noć, zapravo htio je reći, ali tako, ali su se dvojica ashaba u međuvremenu sporječkala nešto, Allah dželešanu mu je uzeo to znanje, dakle nije ga otkrio ljudima, ostavljeno je da mi to istražujemo i tražimo. Naravno, postoje brojne predaje o tome i mišljenje, ali tako, pa čak i ashaba da je to 27. noć, ali sa sigurnošću ne znamo. Međutim, za one koji žele svakako iskoristiti zadnje neparne noći u zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana, šta je to što je najbolje učiti? Evo, spomenuli ste neke detalje. Posebno se osvrnuo na dovu koju je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio da se uči, a koju prenosi njegova supruga časna Aisha radijallahu anha. Allahumme inneke afuvun tuhibbul afu fa'fu anni. Šta je još lijepo učiti i kako se uči ova dova, u kojim slučajevima, da li na namazu ili poslije itd.? Svakako, kao što ste rekli, kao prenosi, znači, supruga Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, šta treba učiti, pa je poslanik rekao uči ovu dovu koju ste spomenuli, Allahumma innaka afuvun kerimun. Spominje se predaj Kerim tuhibbul afa fa'fu anna, imaju u prvom licu jednine, u prvom licu množine, fa'fu anni i fa'fu anna. Mada ono, kao što u Fatihi kad učimo, ja preferiram ove predaje koje govori da činimo istikvar, tražimo oprost Allaha Đelešanuhu ne samo za sebe, nego da razmišljamo i o drugim ljudima, jer to nas sigurno čini boljima. Dakle, ovo je osnovna dova koju mi treba da učimo za noć Mubarek mjesec Ramaza u 27. noći i svakako ako obavljamo noćni namaz, kao što stoji u predajama, da između dvije sejde učimo dovu Subuhun Kudus Rabbul Melaketi Varruh, znači to su te određene dove koje su nam prenesene od Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Dakle, to je ono što nam se prenosi od poslanika i ono što znamo i što je provjereno da je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ovdje bih ja naglasio jedan momenat vrlo bitno i vrlo bitan momenat, a to je da pojam dove koje su prenesene od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da mi njih učimo. I nakon toga, ono što ja savjetujem svakom vjerniku, svakoj vjernici koji iskreno vjeruje Allaha Đelešanu, nakon ti dova koje znamo da su prenesene, da dovimo iz svog srca, ono što naše srce želi. Naša srca su ono najbolji pokazatelj sami nas i šta nas ono u našoj duši tišti, šta nama treba ako smo bolesni, da nam Allah Đelešanu podari zdravlje. Ako imamo, ako imamo djecu, da nam Allah dadne hajru našoj djeci, da idu pravim putem. Ako nam je Allah dao na faku, da ta bude beričetli na faka, da nas ta na faka ko boda uvede u dženet. Vrlo je bitno, znači, i da mi ono iz duše dovimo i da se, i vrlo je bitno da se mi direktno obraćamo svom gospodaru, jer Allah Đelešanuhu najbolje zna naše stanje i šta se nalazi u našim srcima. I zato svako ima uvijek u ovoj, nakon poslanikovi dova, ovaj zadnji dio dove, kada dovi Allahu Đelešanuhu, da dovi ono iz svog srca što želi njegovo srce da se obrati svom gospodaru. Upravo ta čistoća srca je najbitnija, svakako, evo, rekli smo, i djela se cijene prema nijetu. Dakle, ono sve što uradimo, Allah Đelešanuhu zna i to ćemo vidjeti na sudnjem danu. Hafiz je jedna od stvari o kojoj moramo svakako govoriti u ovoj emisiji, neizostavna je, a to je za one koji žele da budu na neki način, nećemo ih izdvajati, ali
srca koja želi da budu stepenicu iznad, ajdemo reći tako, u imanu, a to je da uđu i tikaf, da se osamostali ili da budu sami i da provedu određeno vrijeme, to je zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana, odnosno da slijede sunet našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Za naše gledaoce hafize, oni možda koji ne znaju, možete li nam reći šta je to itikaf, koja je zapravo njegova svrha i koje vrste itikafa imamo? Dakle, itikaf je sunnet, praksa Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je osamostaljivanje u određeno vrijeme, na određenom prostoru sa određenim ciljem. Određeno vrijeme, to je u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme na osnovu predaja u itikaf ulazi od 20. dana Ramazana poslije ikindije namaza i zadnji dan Ramazana poslije ikindije namaza je izlazio iz itikafa. To je, znači, određeno vrijeme i u drugim predajama se spominje da je zadnji Ramazan svog života poslanik budući, da je zadnje godine u Ramazanu Džibril svake bi godine dolazio kod poslanika, proučio jedan put cijeli Kur'an, a zadnje godine života poslanika dva puta. I zadnje godine je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na osnovu predaja u itikafu proveo 20 dana, ne 10, nego zadnjih 20 dana. Određeni prostor, to je prostor džamije, džamijski prostor, mesdžid i tako dalje, sa određenim ciljem, svrhom, a to je isključivo intenzivnije obraćanje Allahu dželešanuhu, gospodaru svjetova, dakle da se što više, da profiliramo svoju dušu, da očistimo svoju dušu, jer poslanici salavatullahi alihim ejma'in su svi imali običaj da se osamostali, da razmišljaju, odvoje se malo od ljudi, o Allahu dželešanu, jer to čisti naše duše. I itikaf je spomenut i u Kur'anu, da je to bila u stvari praksa, kao što se spominje, Ibrahima i Ismaila, alejhima es-salam. Jer uzvišeni Allah dželešanu kaže va Ibrahima va Ismaila u suri Bekara 125. ajet en tahira bejti ali ta'ifina val akifina val ruke'i suđud. Znači, naređeno Ibrahimu alaihi salamu, Ismailu alaihi salamu da očiste, znači, mešidul haram i da budu u itikjafu, da se osamostale tu od ljudi, da ibadet čine Allahu dželašanuhu i da čine seždu, odnosno da obavljaju namaz. Ili u drugom ajetu, 187. ajetu sure također Erbekare, dijelo ajeta gdje Allah dželašanuhu kaže وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Nemojte se približavati njima, odnosno svojim suprugom, ženama, što je inače kad čovjek se omrsi može imati odnos sa svojom suprugom, ali onaj koji je u itikafu zabranjeno je zadnji, znači, sastajanja i sa svojim ženama. Imamo tri vrste itikafa, sunnetul muekede, pritvrđenje od poslanika, spomenuli smo. Imamo itikaf mustahab, nešto što je lijepo, koje nije ograničeno čak ni vremenom da se može uraditi, a ograničen je prostorom. Znači, to treba biti prostor džamije, mešhida i tako dalje. Ovaj parcijalni, ja bih ga tako nazvao itikaf, može se on zbog vremena u kojem živimo, života, brzina života u kojem živimo, parcijalni itikaf, to je ovaj mustahab lijepi, može se u svakom dijelu godine da se praktikuje, da mi kažemo prije namaza da dođemo 10 minuta i da zikrimo, učimo Kur'an, činimo dove Allahu dželešanu, ili poslije svakog namaza koji dođemo na namaza ostanemo dodatno, da to bude ta vrsta našeg itikafa, a može se to i zbog obaveza, ulema kaže, može se to koristiti u Ramazanu koliko smo u mogućnosti. Imamo ovaj zavjetni itikaf, ako se neko obaveže, onda tu obavezu mora da izvrši, on je vađib itikaf, ako se neko obaveže i ako prekrši tu obavezu, onda imaju odgovarajuće iskupljenje iz te obaveze ako je se čovjek zavjetovao. U našim prilikama ulema islamski učenjaci savjetuju da u jednom mjestu bude jedan mu'tekif, ta osoba koja treba da bude u tom mjestu prepoznatljiva po svome ibadetu. Da je prepoznatljiva po svome ibadetu. Također u itikafu može biti i žena. I ovo zadnje vrijeme
što je aktuelno kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini u određenim mjestima, da se vrši grupni džematski itikaf, međutim treba vrlo biti oprezan prema ovome grupnom itikafu. Zbog toga u nekim mjestima nije se pokazao kao efikasan, jer ako je više ljudi u itikafu, ono treba i postojati određena pravila. U itikafu isključivo činjenje dova i badetu Allahu Đelešanu, nema tu praznog govora, nema međusobnog dunjaličkog nekog govora. Iako je u pitanju ono što bi se savjetovalo, ako ima negdje grupni itikaf, obavezno da u grupnom itikafu uvijek neko bude u ibadetu. Znači ne mogu svi zajedno da 3-4 osobe u itikjafu, da svi zajedno spavaju isto vrijeme. Ne, nego da se, ako će spavati, mada inače ne treba puno ni spavati, samo mali broj sati treba da se ospava koliko je ona neophodno. U tom smislu trebalo bi napraviti smjene, znači da je uvijek neko budan i da, da je tu uči Kur'an, dove čini za sebe, a posebno itikjaf je specifičan dove i za to mjesto u kojem se boravi, i dova inače općenito za sve muslimane. Dakle, itikaf je jedna vrsta za one posebne muhlesine koji hoće da se duhovno još više uzvise, da pojačaju svoj iman, imaju i tu priliku u toku mjeseca Ramazana, odnosno zadnjoj trećini. I naravno hafize, kao što ste već preporučili, to je lijepo raditi tokom cijele godine za sve one koji mogu. Naravno znamo da je iz hadisa poslanika alejhiselam, prenosi se ili tako, našem poslaniku alejhiselam kada je napunio 40 godina, omilila mu se osoba, tada je došla i objava Kur'ana u pećini Hira. Dakle, još jedan poziv nas da se svakodnevno preispitujemo. Ramazan je svakako posebna prilika za to da naveče je li saberemo račune, da vidimo jesmo li u plusu ili minusu kada su u pitanju sevapi i grijesi. Hafize, meni je zaista zadovoljstvo bilo, ova emisija je takvog tipa da kratko traje, ali mnogo, može se mnogo reći. Posebno mi je drago da ste bili ponovo naš gost, jedan naš vrijedni muhafiz koji je izveo veliki broj hafiza. Neka vas Allah uzvišeni zato nagradi i da vas učvrsti i da nastavite na tome putu. Amin, barek Allah, fik da Allah vas nagradi, da vas ojača imanu i da ne hajrli, da nastavite ovako raditi kao što ste i do sad. Amin, ako Bog da. Hvala vam za ovo gostovanje. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje u emisiji U vjeri najljepšoj. Naš gost je bio hafiz profesor dr. Safet Huseinović. Mi smo sa vama ponovo tu, a vi ostanite uz program Televizije 5. Esselamu alaikum.